السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. यकीनन मोमिन कामयाब हो गए. Bismillahirrahmanirrahim. Prijevod je: vjernici su zaista uspješni oni koji pokazuju najveću predanost u svojim namazima u ibadetu. Uzor kaže u ovim ajetima, u prvom ajetu Allah dželešanhu je spomenuo govoreći kad aflaha el mu'minun, on je dao ovo uvjerenje i radosnu vijest i obavijest u pogledu uspjeha vjernika. O kojoj vrste vjernika? U sljedećim ajetima spomenuti su uvjeti tamo. Oni koji svoj život troši u skladu s ovim uvjetima, da će oni biti uspješni. Od ovih uvjeta su atributi kroz koje vjernik, musliman, koji vjernik mora imati u sebi. Prva stvar je koja je rečena je u prijevodu kažu da u svojim namazima oni, to jest vjernici, pokazuju krajnju predanost i posvećenost namazu i poniznost. Općenito značenje riječi koja je upotrebljena ovdje je u namazima. To su takvi ljudi koji jecaju i plaču u svojim namazima. Međutim, tu su još druga značenja. Ukoliko je sve dotle dok sva ova značenja nisu ispunjena, stvarni standard u životu vjernika nije postignut. U skladu sa leksikonom značenje je da oni ljudi koji pokazuju najveću moguću poniznost i skromnost, skrušenost i potpuno uklone svoj ego i svoje ja i pod krajnjom poniznošću i krotkošću tako stoji na namazu i oni obore svoje oči i također snize svoj glas. Tako da možete vidjeti da u ovoj jednoj riječi Allah dželešanuhu je spomenuo prirodu istinskog vjernika i ibadet i namaz, naslikana je istinska slika toga. I svaka osoba koja pred Allahom dželešanuhu se pokorava Allahu da postigne ovaj standard ibadeta,
on će do najveće visine dovesti svoju skromnost i umjerenost. I bit će potpuno će ukloniti svoje ja i svoj ego radi Allaha. I drugi atributi koji su spomenuti, on će postići i te atribute. Tako u tom slučaju, dok će on biti u stanju da stekne blizinu Allahu Đelešanuhu, u isto vrijeme također će posvetiti pažnju ovoj stvari, da poslije ispunjavanja dužnosti prema Allahu, prema Allahovim naredbama, bit će siguran da ispuni dužnost prema drugim ljudima. Dakle, ovaj ibadet i ovi namazi, u tom slučaju njegove ibadeti i namazi će postati sredstva za rješenje svjetovnih stvari također. Onda iz govora obećanog Mesija alejhi selama, u prijevodu znači on će postati slika toga, da će nastojati da bude ponizan na svom putu, da možda stekne džennet kroz to. Onda on će također biti izbavljen iz kandži svog ega i svoje veličine, samoveličine, i bit će u stanju da također riješi svoje svjetovne stvari ili će bar nastojati da to riješi. Biće u stanju da na način skromnosti da podigne svoje oči ne samo u toku namaza, da obori oči pogled, nego općenito u životu, postupajući prema ovim naredbama. Osoba će biti potpuno očuvana od jako mnogo poroka i zajednice i društva. Također ljudi koji snize svoj glas dok čine ibadet, takva osoba će imati puno shvatanja o tome. U isto vrijeme u svojim svakodnevnim navikama, umjesto da plače i viče i da se svađa s drugim ljudima, on će biti sačuvan od toga i nastojaće da postane takav. Zbog toga jako je mnogo poroka koji se upliču i koji nailazimo u svakodnevnim postupcima. U tome isto tako zbog ibadeta i zbog namaza vjernik bude u stanju da ukloni sve ove stvari. Tako Allah Đelešanuhu kaže da takav namaz i takav ibadet i kaže i oni ljudi koji imaju ovakav dojam na sebe, oni su uspješni ljudi koji naprave ovakav dojam na sebe. Jedno značenje halala, kao što sam preveo u ajetu, da su takvi ljudi uspješni, postanu uspješni. Međutim, ovaj uspjeh ima jako mnogo dimenzija. Kako su oni postigli ovaj uspjeh? U rječniku kaže da stvar postaje lahka, da je to značenje ove riječi, i da steknu utjecaj i da imaju dobru sreću i da ispune želje. Isto tako znači zaštitu i dobrotu i stvari da budu za stalno i da dobiju blagoslov u životu. Dakle, onaj koji čini dobra djela na jako mnogo načina se okoriste oni koji čine dobra djela radi Allaha Đelešanuhu. Ili kako Allah Đelešanuhu na koji način pokazuje svoje blagoslove i blagodati prema ovim ljudima. Sve ove stvari su izvan ljudskog shvatanja. I s ciljem da dobiju ove sve blagoslove, šta musliman, koji je prvi korak za muslimana i vrlo važan korak je da pokaže svoju potpunu predanost u namazu. I s ciljem da postigne ove stvari. Prije svega da čini ibadet sa potpunom poniznošću i skromnost je nešto što čak ponekad pokazuju svjetovni ljudi. Što se tiče samo plakanja i jecanja, čak svjetovni ljudi, čak oko malih jednostavnih stvari jako mnogo plaču i jadikuju, da zaista budemo pogođeni kad to vidimo. Dok ovo utiče na svjetovne stvari i oni postanu vrlo ponizni ili privremeno pokazuju svoja osjećanja, neki ljudi.
i gledajući na njihovo stanje. Međutim, gledajući na neke druge ljude, ponekad oni imaju ovaj osjećaj milosti i pokažu žalost, osjećaju sa njima. I ponekad postanu vrlo emotivni da kad vide ovo stanje vi ljudi. Sve ove stvari, bilo da su jesu li ove stvari sve za njihov korist ili da pokazivanje ljudima svijeta, ili je to pod privremenim osjećajima. To nije radi Allaha uglavnom, kad svjetovni ljudi to pokazuju. Onaj ko nastoji da stekne Allahovo zadovoljstvo, ta osoba je daleko od ovakve vrste stvari. Emotivno stanje svjetovnih ljudi ili njihove privremeni plač i jecaj, ovi ljudi koji to rade, Hazreti Mesih Maud je spomenuo u jednoj prilici, je rekao, jako je mnogo prosjaka, ja sam vlastitim očima vidio i slično tome vidio sam neke druge ljude, da kad neko uči vrlo emotivan ajet ili vidi neko teško stanje ili nekad slušaju vrlo strasnu neku stvar, onda njihove suze počnu teći. Kao da ponekad oblaci ponekad prospu velike kapi kiše. Tako iz njihovih očiju teku suze. Kao što iz oblaka teku velike kapi kiše. I on kaže, ja mogu dati svjedočenje po svom vlastitom opažanju. U većini slučajeva ja sam vidio neke ljude, samo vrlo prevarante ljude koji potkradaju i varaju. Neki su vrlo svjetovni i neki su vrlo loše prirode i neiskreni. I njihovo stanje, njihove odlike, njihova navika, njihov stav plakanja, ponekad mrzim da vidim takve stvari. I ponekad čak ne želim da javno neko vidi mene da plačem i da jecam zbog ovih ljudi. Ima nekih ljudi, ponekad ne treba njima dugo da im poteku suze. Kad imaju svoje lične neke ostvarenja i dobitke, oni ne treba im dugo, odmah njih poteku suze. Ako osoba nema neko lično ostvarenje i neki dobitak, nego ima neki ipak korist neku, oni uvijek pokazuju odmah ovako stanje. Ima također ljudi, ima nekih poroka koji čak Allah mrzi i ne voli, ili obožavanje ili nešto. Jednostavno ti ljudi to rade radi pokazivanja. Kad je takvo stanje kod ljudi, u tom slučaju oni onda ne dolaze u kategoriju uspješnih ljudi. Kako oni mogu biti uspješni ljudi? Zato Fatul Mesih, drugi sin općo Mesija, kaže, on navodi jedan događaj o jedne vrlo pobožne osobe, kako je on klanjao namaz mnogo godina, jako mnogo puta u džamiji, da bi ga ljudi hvalili. Međutim, Allah dželešanu, zbog njegove dobrote u prošlosti, Allah dželešanu je ovu stvar stavio u srca ljudi, tako da su ga svi ljudi onda nazivali licemjerom. Njegova namjera je bila da ga ljudi hvale, međutim ljudi su pošli da ga nazivaju licemjerom. Konačno jednog dana ta osoba taj čovjek je mislio, ja sam postao jako star i niko me ne zove pobožnim. Barem se nadam da će Allah biti zadovoljan sa njim. Jedan musliman je došao i on je otišao u džunglu i plakao i pokajao se i obećao je, o moj Bože, sada ja ću samo činiti ibadet radi tebe. Kad se je onda vratio, ovaj čovjek je otišao u džunglu. O njemu sad. Onda je Allah u srce ljudi stavio takav osjećaj i mišljenje da je ovaj čovjek takav. I zašto su mu ljudi dali loše ime? I stari ljudi, i mladi, i svi ljudi su počeli da ga onda hvali. Tako da ova pobožna osoba je zahvalio je Allahu dželešanu i rekao je, o moj Bože, samo radi tebe ja sam klanjao svoj namaz.
Rezultat toga je da su ljudi počeli da me hvale. Sada možete vidjeti da čim je on postao svjestan toga i kada je molio, čini ibadet samo radi Allaha i oblikovao svoj namaz za ovu svrhu, Allah dželešanu je također bio zadovoljan s njim, radi kojeg je taj ibadet njegov bio učinjen. Allah je bio zadovoljan jer on radi njega činio ibadet. Dakle, bez ikakve druge želje, u to vrijeme on nije imao nikakve želje da želi da ga ljudi smatraju pobožnim. Međutim, ljudi su počeli da ga zovu istim imenom koji je prethodno želio i ljudi su počeli da ga hvale. Prethodno on je imao želju, međutim, uprkos napora nije bio uspješan. Sada situacija je bila upravo suprotna i ljudi su počeli da ga nazivaju pobožnim čovjekom. Ovo nam također govori da Allah dželešanuhu cijeni dobre postupke učinjene u prošlosti i napravi aranžman u prilog te osobe. Kao što je spomenuto tamo, Allah dželešanuhu bilo je drago Allahu što je nešto prije uradio i zbog te dobrote koju je obavio prije nečega dobrog što je učinio, Allah je učinio aranžman, napravio za njega da ostvari ono što je želio. Ljudi su ga zvali licemjerom i zapravo je ta stvar postala sredstvo za njegovu reformu. To nije se dogodilo bez ikakvog razloga. Zapravo, kao što sam rekao, Allah dželešanuhu je cijenio neke od njegovih dobrih postupaka koji prije toga učinio i zbog toga Allah dželešanuhu je stvorio takvu situaciju da njegov ibadet postane potpuno radi Allaha. I Allah dželešanuhu kako je želio da formiše, da popravi tu osobu i zato je stavio ovu ideju u srca ljudi i da je ova stvar bila u srcima ljudi, da je on licemjer. Allahu nije bilo drago to da ljudi ga hvale zbog njegovog takvog pogrešne namjere za ibadete i da Allah nije stavio srca ljudi da ga hvali u toj situaciji. I on je zapravo činio grijeh. Tako da Allah stvorio sredstva za njegovu reformu, za njegovo popravljanje. I on je ušao među one ljude koji su uspješni. Tako da ponekad dobra djela koje osoba učini prije dugo vremena, uprkos stvari da on možda počini nešto kasnije nešto loše, ponekad ova sredstva koju učinio prije postanu sredstvo spasa takve osobe. I onda taj čovjek bude ubrojan među one ljude koji su uspješni. I ovo je zbog rahmanijata, odlike Allaha da je on rahmanijat, da je on najmilostiviji i samilosni. Međutim, ovdje Allah dželešanuhu je dao garanciju i potpuno uvjerenje, osiguranje za ljude, o uspjehu za one ljude koji nastoje da se iskoriste od odlike Allaha rahimijata, a prvi uvjet je ibadet i namaz i da u tome budu vrlo skromni i ponizni, da potpuno budu predani Allahu. Hazreti Mesih Maud alejselam je spomenuo ovu temu i rekao da ovo stanje muslimana on je dao sličnosti sa čovjekom koji u raznim stepenima se nađe. Prva tvrdnja je, prva izjava. Ja ću samo predstaviti ovu staru uzor, kaže, koja se odnosi na prvo stanje, koja objašnjava da nijedna vrlina ne ostane vrlina do onog momenta, niti ibadet ne postane ibadet dok osoba potpuno ne bude vezana sa rahmijatom Allaha dželešanu ili nastoji da to postigne. Njegov ibadet treba da on smatra samo trudom, naporom da on vezuje sa Allahom i da on samo čini to radi Allaha i sve ovisi o tome. Hazreti Mesih Maud alejselam kaže, prvi stepen, prva etapa duhovno stanje vjernika je to
to stanje u poniznosti u kojem se duša njegova stopi, koja bude data vjerniku, to jest da bude vrlo ponizan i da on plače u ibadu pred Allahom i da se njegova duša topi i da pokazuje uznemirenost i da osjeća vrućinu u to. I to je također uvjet straha, da kad neko nametne ovo stanje i njegovo srce bude poniženo pred Allahom, kao što je spomenuto u ovom ajetu, kada flahu mu'minun illazine fi salati kašin, da samo oni ljudi su uspješni, vjernici su uspješni, oni koji u svom namazu, u svom ibadetu i također u svakoj vrsti spominjanja Allaha, ne samo namazu, nego zapravo svakoj vrsti spominjanja Allaha, pokazuju svoju poniznost da osjećaju se malenim i njegovo srce bude ispunjeno emocijama i u takvim uvjetima se obraćaju Allahu i čine ibadet. Tako u namazu oni ljudi koji su vrlo ponizni i pokazuju svoju najveću moguću poniznost u namazu, onda i u drugim formama spominjanja Allaha, ako oni nastavi da čine isto i ponašaju se na isti način kao u namazu. I objašnjenje ovoga je, ja sam već spomenuo, Huzur kaže ranije, kad sam dao značenje iz riječnika riječi kušu, Hazreti Mesih Maud alejhi selam je rekao, svaka vrsta spominjanja Allaha, u svakom spominjanju Allaha oni pokazuju svoju najveću poniznost. I ovo spominjanje Allaha svako može da čini dok idete, dok hodate, dok radite druge stvari, da pokazujete također poniznost. I kada je spominjanje Allaha usto, kad spominjete Allaha, onda u svakom postupku, bilo da je to svakodnevna vaš običaj, ili svakodnevnim poslovima usput spominjete Allaha, ili da u svojim očima ono što gledate, uvijek se sjećate Allaha, ili slijedite naredbe koje je Allah dao u svim tim uvjetima. I uvijek je, govoreći uvijek je Allah u njihovom srcu. Obično se kaže, ovi koji slijedi, uče ajte časno Koran, treba da razumiju da ovo stanje u toku namaza je zapravo za ljude kao sperma i sve sposobnosti čovjeka i sve odlike budu stavljene u to. Kao što sam ranije spomenuo, u raznim stepenima ljudskog stvaranja uvijek je nešto slično ovom. I ovo podsjeća na vrlo prvi stepen kao kap sjemena kad ulazi u maternicu majke i onda od toga nastane dijete. Tako isto na kraju sve odlike osobe postanu take sa svim odlikama. Slično tome ova poniznost, onaj musliman koji pokazuje ovu poniznost i onda postiže druge odlike, isto kao u kapi sjemena, u sperme, uvijek je u opasnosti dok ne uđe u maternicu žene i ne oplodi je. Jako je mnogo opasnosti da bude izgubljeno to sjeme. Ukoliko ne dođe i ne uđe u maternicu majke u skladu sa planom i onda oplodi, napravi oplodi. To je prvi uvjet za ljude, za osobu. U duhovnosti isto tako. Nije zadovoljavajuće ukoliko osoba ne postigne ove uvjete, ne razvije ih. I onda, kad je ibadet učinjeno ovako, onda Allah to prima. Allah je stvorio nebesa i zemlju, sunce i mjesec i sve drugo. I sve ovo je rahmenijet. Međutim, kad je neki blagoslov dat zbog postupaka nekome ili borbe ili ibadeta, ili neko se povuče čini ibadet, onda je to blagoslov rahimijata. Ovo je drugačiji, ovo je razlika između ovog dvoga. Rahman i Rahim. I kaže, ovo je zapravo tradicija Allaha dželešanuhu, koju je Allah dželešanuhu započeo i učinio dijelom života ljudskih bića. Da je kada čovjek u ibadetu i spominjanju Allaha stekne ovakve uvjete potpune poniznosti, onda Allah ga učini aktivnim da postupa
po blagoslovu rahimijata i rani stepeni ibadeta bude razlika između rani stepeni ibadeta kasnije, kao što je sjeme ljudsko zavisi od privlačnosti maternice, isto tako čovjek treba rahimijat Allaha dželšanhu. I kao što je odlika sjemena da postoji opasnost da on bude izgubljen, da to sjeme bude izgubljeno na putu, također je posve moguće da osoba koja pokazuje poniznost možda izgubi put, možda bude izgubljena, da bez ikakve veze sa Allahom, onda taj njegov napori i to stanje ipak bude izgubljeno. Svaka osoba u ranim stepenima su obavljanja namaza, on nekada plaču jeco i ponekad neki ljudi podižu razne, uzvikuju slogane i pokazuju razno ludilo u ime Allaha, a neki pokazuju krajnje ljubav i poniznost i predanost. Allah dželešanohu, oni nemaju veze sa Allahom uistinski. Međutim, kad ostvare vezu sa Allahom koji je Rahim, onda oni pokazuju drugačije ponašanje. Ovi ljudi koji pokazuju sve ove nerazumne postupke radi Allaha, oni nemaju istinske veze sa Allahom i sve aktivnosti čovjeka i sve stvari, njihova poniznost, kad steknu vezu sa Allahom istinski, oni ne izgube ove stvari kao ovi ljudi što izgube sve to što čine jer nemaju istinsku vezu sa Allahom. Onda ljudi koji budu u vrijeme poslanika i onda se odmetnu kao Abdul Hakim, on je imao u sebi sve dobre stvari, međutim on posrnuo i potpuno se udalio od vjere. Tako da je ovo velika sličnost između ovo dvoje. Kao što kap sperme, ukoliko nema privlačnosti maternice, i ako ona ne dođe da zaštiti sjeme tako da on oplodi, isto tako poniznost vjernika ovisi o odliki rahmijata od Allaha. Ukoliko Allahova pomoć ne bude tu, znači i on ne bude povezan sa Allahovim rahmijatom i samo onda može biti uspješan. Neki ljudi kažu mi plaćemo i činimo puno ibadeta, međutim postoji potreba da analizirate svoje stanje, jeste li ispunili ostale stvari ili ne. I onda on kaže ovo je razlog zašto hiljade ljudi će vidjeti da u bilo kojem stepenu svog života njihovo spominjanje Allaha ili njihove ibadet, da oni uživaju ovo stanje, da pokažu svoju poniznost i jecaju i plaču. Međutim, onda na njih patne takvo prokletstvo da odjedanput budu potpuno udalje se. Zbog naklonosti prema svijetu, oni budu ostavljeni i izgube svo ovo stanje. I njihovo stanje bude izgubljeno. Prije nego što privlačnost Allahovog rahmenijata dođe u pomoć, njihovo stanje potpuno bude izgubljeno i nestane. Dakle, niko ne može tvrditi da njegov ibadet, njegov namaz uvijek stiče najviši stepen standarda poniznosti. Kao što sam objasnio, Huzur kaže, to obuhvata sve ove aspekte koje sam ranije spomenuo, koje sam već spomenuo u značenju ove riječi kašu ranije. Kad sve ove sposobnosti i svi aspekti budu prisutni, istinska poniznost i skromnost, onda Allahov rahimijat čini da osoba ubere plodove. Hazret Mesih Maud alejhi selam je dao ovo objašnjenje. Niko ne zna da Rahim, Bog je Rahim, njegov rahimijat, koje vrijeme će on to prihvatiti. Zbog toga prividno, kao što ljudi ne znaju kad će se dogoditi oplodnja sjemena i kad će se začeti dijete, slično se dogodi na ovaj način. I slično tome, kako ne znamo kad će sjeme ući u maternicu majke, isto i možda su u spermi neke mahane i bit će izgubljeno. Slično tome, Huzur kaže, molim vas ugasite mobilne telefone kad dođete u džamiju. Huzur kaže, i ova objašnjenje koje ja dajem, kao što bi nam se alejhi selam spomenuo,
dajući primjer sperme, kada ona uđe u maternicu majke, ona ima neke mahane i onda ako ima neke mahane bude izgubljeno. Isto slično tome, ako ima nečega dobrog i nekih plodova i poniznuti čovjeka u to vrijeme, onda i nekada šeitan dođe tu, uplete se i on stvori osjećaj u čovjeku da je on velik. Ova oholost i ponos je nešto zbog čega osoba bude izgubljena i izgubi dobre stvari, budu oduzete od te osobe sve dobre stvari koje učinila. Tako da odnos sa Allahom, kad imaju odnos sa Allahom, samo onda kada zaista uživim svoj odnos sa Allahom. I kad musliman napusti tu vezu, on potpuno padne u provaliju uništenja. Tako da strah od Allaha uvijek mora biti u srcima ljudi s ciljem da dobiju njegov rahmijet i napor treba biti prisutan i uložen. S ciljem da uhvatite, steknete, to morate uvijek u navici da molite blagoslove od Allaha i treba da učinite napore da razvijete istinski odnos sa Allahom dželešanuhu. Sa malo napora ili prihvatanjem jednog ili dva namaza ili istinskih snova ne smijete postati puni ponosa da ste nešto veliko postigli. Ne smijete biti ponosni tim. Allah dželešanuhu nigdje nije spomenuo da je jedan ili nekoliko molitvi prihvaćeno ili vidite istinske snove da ste ostvarili sve. Ljudi postanu blizu Allahu zbog njihove poniznosti i skromnosti i neprestanog ibadeta i uprkos toga što su dostigli visoke tačke u tome i uprkos to izbjegavaju sve besmislenosti, uprkos toga što troši život na Allahovom putu, oni neprestano se obraćaju Allahu i oni štite svoju čestitost i uprkos što ispunjavaju i svoje obećanja i što ispunjavaju dužnosti prema ibadetu i što svoj ibadet čini kako treba i namaze i što ih zaštite uprkos svih ovih stvari, ovi ljudi ipak kažu: o naš Allahu, molimo te da nas umotaš u vrtač svojih blagoslova i prospi na nas svoje blagoslove, jer bez toga mi smo ništa. Ovo je Allahov blagoslov za koji osoba mora da čini stalni napor da stekne rahimijat Allahu. To je ono što osobi poklanja položaj prihvatanja. I osoba treba da nastoji da stekne Allahu rahimijat, njegovu milost. I stalni napor treba da bude prisutan. Onda ljudi dobivaju Allahov blagoslov. I onda takva osoba bude, Allah prihvata takvu osobu i kraj takve osobe je vrlo dobar. Dakle, ova stvar, istinski vjernik uvijek mora imati ispred sebe ovu stvar. Da Allah dželešanu sigurno nema sumnje da je on spomenuo da musliman postaje uspješan onaj koji čini dobra djela, međutim, ovaj uspjeh s ciljem da učinite dijelom svog života svaki napredak, svaki blagoslov koji dolazi od Allaha dželešanuhu, to se ne smije smatrati rezultat svog napora. Zapravo, umjesto toga, poslije svakog napora treba da analizirate i da zaključite da niste zapravo vi ništa uradili. Da je sve od Allaha ovisi. Ako je ovakav postupak, ako ovakav stav prisutan, onda ćete napredovati. Inače, isto kao sperma koja uđe u maternicu majke, međutim tamo se ne razvije i poslije nekoliko sedmica žena pobaci i izgubi dijete. Postupci ovakvih ljudi će upiti milost privremeno, međutim kao rezultat nekih loših postupaka može biti izgubljeno zbog loših djela koje možda budu ljudi radili. Kao što sam rekao, uzor kaže, mi uvijek moramo gledati i pažljivo gledati, paziti na svoj kraj. Da bi upili Allahov rahimijat i kroz svaki svoj postupak da bude rođeno dijete koje je upotpunjeno u svakom pogledu kao što dijete bude potpunjeno. Ljudi koji što više uvećavaju u svom ibadetu, njihova sposobnosti i poniznost se također s tim uvećavaju. Ako je časni poslanik u pogledu
ljepote i poniznosti, kako je on obavljao namaz, mi ne možemo to ni zamisliti. On je rekao, ja ću ući u dženet samo radi Allahovih blagoslova i milosti. Kako je onda moguće da osoba smatra samo da su njegovi postupci dovoljni da uđe u dženet? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, uprkos svih ovih stvari, Allah dželešanuhu je dao garanciju i on je bio jedan koji je bio određen da reformiše cijeli svijet. I ničiji postupci ne mogu biti slični njegovim postupcima. On lično je rekao i njegova poniznost i skromnost. On je uvećao ove stvari klanjajući na vafl namaze. On je klanjao dotle dok da su njegove stopala bi otekla. I s ciljem da upije Allahov blagoslov, on je neprestano mu pokazivao i mi treba pokazivati stalnu poniznost i skromnost. I svi ljudi trebaju to pokazivati. Ovo je neophodno za istinskog vjernika. Da od početka namaza i do kraja namaza, da mora biti razlika. Ako prije početka namaza ima ikakvog sebičnog ega ili nekakvi osjećaj, do kraja završetka namaza njegovo srce mora biti oslobođeno od svega ovoga. Slično tome i u drugom ibadetu isto tako. Na kraju svakog ibadeta treba da bude kraj njegovoj arogantnosti, na kraju svakog ibadeta i oholosti, nego treba da bude skromnost. I sve vaši ibadeti i sve vaše što radite treba da bude rasticanje blizine Allahu i da postignete poniznost u srcu. To treba da bude vaš cilj. Tako da ibadet treba da bude takav da nas uvijek učini poniznim. Tako da milost Allahova cijelo vrijeme nastavi da daje ovim ljudima takve plodove koji su čisti i puni blagoslova. I da naše slabosti istaknute od Allaha, da mi uvećamo blagoslova Allaha, da nas Allah osposobi i da nas učini ljudima da stalno činimo istikfar i kajemo se. I svako dobro, svaki djelo koje radimo da postane sredstvo postizanja Allahovog zadovoljstva. I da svaki od nas bude među onim ljudima koji je u Allahovim očima, među onim ljudima koji su zaista uspješni ljudi. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.